Pokazat ćemo vam što trebate uzeti u obzir prije prve uporabe robotske kosilice iMove. Paket osim robotske kosilice iMove uključuje i stanicu za punjenje, 4 klina za fiksiranje, iMove ravnalo, kabel za punjenje, mrežni priključak, 6 rezervnih noževa, te upute za uporabu s kratkim vodičem. Za kasniju ugradnju granične žice i žice za navođenje također vam je potreban jedan od naših dodatnih instalacijskih kompleta. Nudimo instalacijske setove za svaku veličinu vrta, opremljene kolutom žice dovoljne duljine, klinovima za pričvršćivanje, konektorima za žice u različitim brojevima kao i 5 oznaka kabela koji će vam pomoći da pravilno spojite krajeve žice tijekom instalacije. Koristit ćemo BioInstall kit s biorazgradivim klinovima za fiksiranje. Držite potrebne alate pri ruci i ne zaboravite koristiti rukavice i zaštitne naočale. Prvo uklonite sve predmete s područja košnje. Zatim pokosite svoj travnjak na željenu visinu na kojoj želite da robotska kosilica kasnije kosi. Prema zadanim postavkama, visina košnje iMove-a postavljena je na 6 cm. Ako je tlo suho, preporučujemo da ga prvo zalijete. Na taj način se klinovi za tlo za stanicu za punjenje i klinovi za fiksiranje žice mogu lakše pričvrstiti u tlo.